Republika Srpska do sada je realizovala najviše mjera iz reformske agende, 54%. Bosnu i Hercegovinu čeka upitnik Evropske komisije u kojem je više od 3000 pitanja važnih za dobijanje kandidatskog statusa. Ovaj posao prošle su Hrvatska, Srbija, Crna Gora i Makedonija. I domaće institucije spremaju se za ovaj posao. Šta sve interesuje Evropljane i da li smo spremni da odgovorimo? Odgovori na upitnik biće svojevrsna inventura cjelokupne situacije sa kojim idemo pred Evropsku komisiju. Koliko krava je u BiH, koliko je pretplatnika fiksne i mobilne telefonije, koji je odnos zaposlenih žena i muškaraca, pa i kakav je odnos prema životinjama u zoovrtu. Jedno od 3000 pitanja koliko se pretpostavlja da će doći iz Evropske unije je i koliko je poštaru potrebno vremena da ostavi pismo. Taj odgovor smo potražili na licu mjesta. Sve zavisi od vrste pisma i koliko je kuća, to je domaćinstvo, udaljeno od pošte. Uz dostavljene odgovore BiH mora da preda desetine hiljada stranica dokumentacije kao dokaz onoga što je napisano. Stoga je izuzetno bitno da odgovori budu kvalitetni i da daju preciznu sliku stanja u oblasti na koju se odnose. Iako postoje određene nejasnoće u odgovoru, onda se zahtjeva dodatno neko pitanje i dodatno pojašnjenje na koje su nadležne institucije dužne da dostave odgovor. Ipak pojedini smatraju da će biti pokušaja manipulacija. Ne sumnjam da će tu pokušati da se stvara možda neka vrsta privida i stanje mnogo bolje kako jeste. Tamo za to treba biti potpuno iskren. Sva pitanja su jednake važnosti, na neka neće biti tako lako odgovoriti. Pri korištenju statističkih podataka mora posebno se vodi računa da su ti podaci metodološki usklađeni jedni s drugima. Mi imamo većinu tih podataka i imamo dobar dio podataka. Dakle, u okviru i redovnih statističkih oblasti, aktivnosti koje razvijamo, a i sad sa zadnjeg popisa stanovništva. Ako nam reper bude popis stanovništva, onda ni najveći optimisti, čini se, neće vjerovati u srećan kraj. Iz institucija tvrde da su spremni za ovaj posao, a velika pomoć trebalo bi da bude i iskustvo zemalja u regionu koje su ovaj posao završile.